Vladimir Putin je tokom obraćanja na sednici Međunarodnog diskusionog kluba Valdaj održanom od 4. do 7. novembra u Sočiju pokrenuo temu krize savremenog zapadnog liberalizma, ukazujući na važne principe funkcionisanja novog svetskog poretka. Prema njegovim rečima, nastojanja Zapada da diktira svoj unipolarni sistem u suprotnosti su od tokova međunarodne politike i jačanja multipolarnog uređenja sveta. On je naglasio da je geopolitička pohlepa Zapada dovela do niza konflikata i problema počevši od Jugoslavije pa sve do Bliskog istoka i Ukrajine. Nikoga ne želimo ničemu da učimo i namećemo svoje stanovište, istakao je lider Rusije. Sa druge strane, Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici se vode politikom. Ako nisi sa nama, onda si protiv nas, primetio je Putin i upozorio da je takvo razmišljanje veoma opasno. Ruski predsjednik se osvrnuo na odnos Zapada prema ruskim medijima koji se zasniva na diskriminaciji i cenzuri. On je istakao kako